Posle perioda u kome gotovo da nije bio aktivan, plivački klub Radnički preuzelo je novo rukovodstvo, koje je uspjelo da za kratko vreme oporavi klub. Radnički je okupio dosta članova, čemu su doprinijeli i sve bolji uslovi u gradu za bavljenje plivanjem. Plivači Radničkog redovno nastupaju na takmičenjima, sa kojih se vraćaju sa velikim brojem medalja. Sad se upravo završila letnja liga Plivačkog saveza Centralne Srbije, odnosno našeg okruga. Tu smo bili prvi ekipno u kadetima, tako da su devojčice tu baš onako zablistale. Posebno se istakla Ksenija Jovanović, koja je u sva tri kola osvojila sve zlatne medalje. Onda Ksenija nam je donala i par medalja sa državnog prvenstva, što u Kragujevcu još, da kažem, niko nije uradio. I ona nam je jedina nada za evropske juniorske igre sljedeće godine. Ovog leta se ponosimo prvo masovnošću, pošto smo najmasovniji klub, ovog leta imamo oko 400 klinaca, što je veliki uspjeh. Kako smo dobili bazen oko nove godine, došlo do velike promjene u kragujevačkom plivanju. Tako da, htio bih da zahvalim i gradu i sportu centru Park, sa kojim imamo odličnu saradnju. Na uslovima, baš sam izlazio suce dosta, obezbeđuje nam uslove neverovatne koje retko kojima u Srbiji. Najuspešnija takmičarka Radničkog, Ksenija Jovanović, ima 12 godina. Dobrim rezultatima u svom uzrastu, ova mlada Kragujevčanka nagoveštava uspešnu plivačku karijeru. Trenutno su mi najdrži rezultati sa državnog prvenstva, tada sam osvojila 4 medalje, prošle godine na letnjem i na zimskom prvenstvu. Ti rezultati su mi najdrži, onda su mi najdrži isto i rezultati Centralne Srbije, to su isto važni rezultati. Sada ambicije moje su sljedeće godine za evropsko juniorsko prvenstvo. Uzor mi je Milorad Žavić, on mi je uzor i ostalo, samo pokušavam da nekako stignem taj svoj cilj koji mi je, na primjer, olimpijada ili tako nešto. Radim puno, ali imam mnogo daleko do tog cilja da se radim. U Radničkom očekuju još bolje rezultate, jer su izgradnjom zatvorenog bazena stvorene uslovi za dobar rad i treninge tokom cele godine.